Srbija ima vojsku koja je u stanju da pobedi i vidljivog i nevidljivog neprijatelja, istakao je ministar odbrane Aleksandar Vulin. On je u ime predsjednika Republike i vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića čestitao svima koji su u toj borbi pobedili i preneo im izraze njegovog ličnog poštovanja za sve što su uradili. Svi vi ste radili za građane Srbije, ne misleći o sebi. To je vaša najveća vrlina. Niko od vas, a većinu vas, sam imao prilike da vidim i da viđam, baš tamo gde je bilo teško i gde je bilo najteže, nije pitao da li će biti nagrade, ni kada će se ovo završiti. Niko od vas nije pitao da li je ovo prevelik rizik za mene i šta će biti sutra. Svi ste izvršavali naređenja, svi ste se borili kao da je u pitanju vaš život i život članova vaših porodica. U ime unapređenih i nagrađenih pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije obratio se pukovnik Veljko Milić, glavni medicinski koordinator privremene vojne bolnice na sajmu, koji je zahvalio predsjedniku Republike i ministru odbrane što su prepoznali njihov rad i što je taj rad nagrađen. Vojnička čast i medicinska etika u ovoj borbi su bili naše najjače oružje. U početku mi nismo znali protiv kakvog se neprijatelja borimo. Međutim, ni trenutka nismo imali dileme da je to borba za naš narod i u tu borbu smo ušli potpuno spremni. Vojnu spomen medalju ministar Vulin uručio je i doktorki Radmili Dimitrijević-Rajić, specijalisti infektologu na Klinici za infektivne i tropske bolesti VMA. Posebno sam počastvovana što sam dobila ovu medalju, zato što sam infektolog i što smatram da je to jedan kruna na sav onaj rad koji smo do sada ispoljeli. U toku epidemije bila sam angažovana u COVID bolnici Kliničkog bolničkog centra Zemun na prijemu i trijažiranju pacijenata obolelih od ove bolesti. I zahvaljujući ovom vidim da smo taj posao adekvatno i dobro obavili. Ne samo ja, nego i sve moje kolege. Povodom sprovođenja mera za sprečavanje širenja COVID-19 i pružanja pomoći civilnom stanovništvu, ministar odbrane do sada je dodelio 64 vojne spomen medalje, 25 plaketa Ministarstva odbrane, 128 zahvalnica, 33 pohvale, 66 nagradnih odsustva i 223 boravka u vojno-dohodovnim ustanovama namenjenim za odmor i rekreaciju. Dobitnici tih priznanja su pripadnici Ministarstva odbrane i vojske, kao i pojedinci i ustanove van sistema odbrane, među kojima su i članovi ruske i kineske delegacije.